Savremena farma Selmanović koja se nalazi u kalesijskom naselju Jajić je porodična farma koju drže otac i tri sina. Obrt je osnovan 2016. godine, a 2020. godine su napravili prvu farmu gdje je prema riječima Osmana Selmanovića vezani sistem. Obzirom na potrebe, to ukazala se prilika da mora da smo u prilici da napravimo drugi objekat. Ovdje smo se odlučili da probamo sve da bude slobodan sistem, pa ćemo imati baš jednu priliku da uporedimo šta je bolje, da li vezani ili puštani sistem goveda. Trenutno sad naša farma broji oko 270 grla. Što se tiče ove farme, sad po nama je ovo jedna od savremenijih farma, obzirom da smo mi bili godinama u dijaspori radili tamo i bio sam u prilici da obiđem veće farme po Holandiji, Belgiji, Njemačkoj, Austriji. Tako da sam bio u prilici da pitam sve jednog tamo proizvođača koji je njegov problem na farmi, da bi ja te nedostatke otkrio i sagradio jednu po nama, vidit ćemo, idealnu farmu. Obzirom da je izmuzište tamo, prostorija za izmuzište, tu smo obezbijedili podno grijanje za muzača, a sve jedno ovo ležište ovdje ispod krava koje će ležati ovdje u proizvodnji mlijeka smo obezbijedili i njima podno grijanje. Iz razloga da one ne bi, znači, koju energiju prikupe u hrani, da ne bi trošili kad legne dole na proizvodnju, da ne bi trošila zagrijavajući pod, nego jednostavno tu energiju troši na proizvodnju mlijeka, a mi ćemo njoj nadomjestiti energiju toplotnu dozu linijom toplotnih pumpi. Ova nova farma što se nje tiče, kad smo tek bili u priči da počnemo, hoćemo li ili nećemo na vagi, daleko je bilo to od onoga što je stvarno iznos bio na kraju. Farma je, znači, do ovog, do useljenja, planiramo za par dana da uselimo, i premašla milion maraka. Poslovi na farmi će obavljati dvije osobe. Pošto je sve automatizovano, skreperi za izđubravanje, hranjenje će biti automatskim hranilicama, dohrana tamo na izmuzištu, a gore ovu glavnu hranu će raditi mikserica, tako da nema potrebe za nekim dodatnim radnom snagom. Trenutna proizvodnja naše farme je oko 2500 litara. A štalski prosjek je 26,5 litara po muznom grlu. Selmanović dodaje da što se tiče otkupa mlijeka nemaju problema. Posluju sa firmom iz Gradačca, a plaćanje i odvoz uredni. Otvaranje ovakvih farmi kako su otvorili Selmanović iz Jajića veoma je značajno kako za općinu Kalesija, tako i za kanton. Potvrdili su načelnik općine Kalesija te resorni ministar. Porodica Selmanović su jako ljudi, kako bi rekao, jel, radiše. I oni su podnijeli zahtjev za izdavanje urbanističke građevinske dozvole za ovaj objekat. Što se tiče općine, zaista smo bili susretljivi i nismo nimalo osporavali da što prije sagrade ovaj objekat. Ovo je od velikog značaja za Kalesiju i Kalesija je potencijal za ovakve objekte. Ona ima dosta poljoprivrednog zemljišta i ja se nadam da i ostali poljoprivrednici, proizvođači i mlijeka i mesa, da će se ugledati na porodicu Selmanović i da će krenuti ovim njihovim stazama. Mislim da je ovo od velikog značaja za Kalesiju i za kanton, ne samo za Kalesiju. Evo, danas se nalazimo na otvaranju jedne, možemo reći, savremene i moderne farme, što je svakako budućnost savremene proizvodnje mlijeka i uopće poljoprivredne proizvodnje. Tako, evo, čast mi je što kaže prisutno ovdje, jer ovo je jedna od najbolje ili najmodernijih farmi na području Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona, resorno ministarstvo, Ministarstvo poljoprivrede federacije u zajedničkoj saradnju, sinhronizaciji aktivnosti kroz poticaj poljoprivrede izdvaja značajna sredstva, u konkretnom slučaju Ministarstvo poljoprivrede Tuzlanskog kantona ove godine planiralo izdvojiti negdje oko 12,8 miliona konvertibilnih maraka, dakle, poticaj u poljoprivredi. I ovo je, dakle, jedan konkretan primjer kako poljoprivredna gazdinstva prelazi u poljoprivrednu obrt i konkretno kako poticajna politika utiče na razvoj poljoprivrede i otvaranje ovakvih objekata. Mi smo
konkretno, evo kad kažem poljoprivreda, je uspjeli kada podsajna sredstva uložimo u razvoj, u objekte, u mehanizaciju. Ovo je jedan od očitih primjera i konkretnih primjera napretka poljoprivredne proizvodnje. Osman Selmanović kaže da je jedan od gorućih problema koji imaju na farmi nedostatak poljoprivrednog zemljišta. Zemljište koje trenutno imaju koriste nije dovoljno spram potreba koje imaju. Da bi prehranili stoku, potrebno je da obrađuju oko 200 hektara zemljišta. Pa vidite, kanton raspolaže zemljištem na Kalesi i na Lukavcu i Žvinicama. Naše je da pripremimo samo poljoprivrednike da podijelimo te parcele, a oni potpisuju ugovore sa tim ljudima koji hoće. Mislim da bi ovo bio dobar primjer i ovakvim ljudima kao što su Selmanovići i ostali koji imaju 200 i više grla, treba davati prednost i davati im i dodjeljivati im zemljište. Ne kažem da ne treba i onim ljudima koji imaju 5, 10 ili 15 krava ili ovaca, ali treba pripaziti na ove, hajmo reći, veće proizvođače. Slažem se s vama da bi trebali povesti malo više računa. Na svečanom otvaranju farme u već pomenutom kalesijskom naselju prisustvovao je veliki broj zvanica. Ono što je bitno napomenuti jeste da su se Selmanovići odlučili da za skoro sve radove na savremenoj farmi angažuju firme sa područja Kalesije.